Dobro večer iz Sarajeva. Jako mi je drago što večeras imam priliku da vas povedem u noćni obilazak kroz više od 550 godina razvoja arhitekture našeg grada. Ako u taj obilazak krenemo nizvodno obalom rijeke Miljacke, imat ćemo priliku da prođemo kroz 4 istorijska perioda. I to su period srednjeg vijeka, osmanski period, austrougarski period i konačno arhitektura moderne. Ovaj prostor u kojem se trenutno nalazimo jedan je od najstarijih dijelova grada. U srednjem vijeku u našoj neposrednoj blizini ovdje se nalazilo selo Brodac, a još prije dolaska Osmanlija na ove prostore tu su se nalazile i 3 srednjovjekovne utvrde. Dolaskom Osmanlija Isa Beg Ishaković prvo gradi most, džamiju i dvor. A s obzirom da je persijska riječ za dvor saraj i s obzirom da je izgrađen u polju što je na staroturskom ovasi, kombinacijom ove dvije riječi dobili smo naziv našeg grada, Sarajevo. Naša prva stanca na Baščaršiji je Gazi Husrev Begova džamija iz 1531. godine. Ovu džamiju podigao je jedan od najznačajnijih historijskih ličnosti za razvoj Sarajeva, Gazi Husrev Beg. Džamija je potkupolna, izgrađena gotovo u potpunosti od kamena sa kamenim minaretom. U to vrijeme Sarajevo je, kao i mnogi drugi gradovi u Bosni i Hercegovini, bilo podijeljeno na 2 dijela. Dio u kojem se trguje i posluje naziva se čaršija, a dio u kojem se stanuje su mahale. Higijena igra izrazito važnu ulogu u privatnoj i javnoj arhitekturi, što potvrđuje veliki broj šadrvana i javnih česmi. Čovjek je merilo svega, a veliki akcenat je na bogatstvo interijera koji odražava unutrašnje bogatstvo čovjeka. Protjerani iz Španije i Portugala Jevreji Sefardi su od sultana Osmanskog carstva dobili dozvolu da se nasele u Sarajevu. Upravo na ovom mjestu za njih je izgrađen han, a kasnije i sinagoga ispred koje stojimo. Sefardska sinagoga samo je jedna od nekoliko sinagoga u Sarajevu koje su u većoj mjeri bile uništene ili stradale tokom Drugog svjetskog rata. Ova je bila pretvorena u zatvor, a nakon rata adaptirana je da primi muzejski sadržaj. Trenutno se u objektu nalazi Muzej Jevreja koji govori o doprinosu razvoju kulture i istorije Bosne i Hercegovine kao i o stradanju Jevreja tokom Drugog svjetskog rata. Jedan od najznačajnijih oslikanih srednjovjekovnih rukopisa koji je sa Jevrejima došao u Sarajevo je i Sarajevska Hagada, koja se čuva u Zemaljskom muzeju Bosne i Hercegovine. U Sarajevu su krajem osmanskog perioda već projektovani objekti u duhu zapadnoevropske arhitekture. Jedan od njih je i saborna crkva Roždestva Presvete Bogorodice koju je izgradio Andrija Damjanov. Porodica Damjanov-Zogravski je na prostoru Balkana projektovala i izgradila više od 40 crkava koje imaju određene sličnosti. Najsličnija Sarajevskoj je pravoslavna crkva u Mostaru koju je također projektovao Andrija Damjanov. Veliku vrijednost saborne crkve u Sarajevu predstavlja pozlaćeni ikonostas i vitraži u njenoj unutrašnjosti, dok je sama crkva oblikovana u duhu neovizantijske i neobarokne arhitekture. Arhitektura austrougarskog perioda se u odnosu na osmanski period suštinski razlikovala u tretmanu prostora. Grade se novi objekti, do tada nepoznati u Sarajevu, novih tipologija sa monumentalnim dimenzijama, reprezentativnim fasadama. Ali grade se i poznati objekti kakva je sakralna arhitektura i kakva je katolička katedrala Svetog srca Isusova koju je sa samo 24 godine projektovao Josip Vancaš. Nakon izgradnje katedrale, Vancaš je projektovao gotovo sve katoličke crkve u Sarajevu.
Ovaj period je u bosansko-hercegovačke gradove doveo novi način života, drugačiji odnos prema prostoru, prema kulturi života, što se je direktno odrazilo na arhitekturu kako u drugim gradovima, tako i u Sarajevu. Ovdje završavamo našu kratku noćnu šetnju Sarajevom. Nadamo se da će vas ovih par noćnih razglednica, reprezentativnih primjera arhitektonskih spomenika inspirisati da posjetite naš grad i istražite univerzalne vrijednosti njegovog kulturno-istorijskog nasljeđa. Do tada uživajte u panorami i lijep pozdrav iz Sarajeva.